Slijedi velika emisija Bebe morskog psa na Nick Junioru. Ovog tjedna zaplješćite perajama za potpuno nove epizode velike emisije Bebe morskog psa, pune novih senzacionalnih pjesama. Fantastičnih moći i novih cool poza. Uhvatite potpuno nove epizode velike emisije Bebe morskog psa. Ovog tjedna u 16.15 na Nick Junioru. Sljedećeg vikenda psići se pojačavaju u moćnim vozilima. Uz još moćnije moći. U najmoćnijim pustolovinama ikad. Ne propustite potpuno nove epizode Psića u ophodnji. Moćni psići. Sljedećeg vikenda u 16.15 na Nick Junioru. Kad vaša djeca zarone u čudesne pustolovine s Bebom psom, ona otkrivaju radost pomaganja drugima, grade samopouzdanje i razvijaju pozitivno razmišljanje. Beba, pa se tu...